Zabrežje i Zabrežani ostavili su tragove u našoj istoriji kao retko koje selo u Srbiji u oblasti diplomatije, industrije, pisane reči, a sportsku slavu već 67 godina širom sveta pronosi kajak kanu klub Zabrežje. Nekoliko hiljada mladih sportista otisnulo se ovde na vodu i zaveslalo Savom. Dugogodišnji takmičar i trener Zoran Kujundžić samo nam je naznačio neke podatke iz bogate istorije ovog kluba. Klub je formiran od strane radnika drvoprerađivačkog kombinata Bora Marković Zabrežje 1950. godine. Od entuzijasta koji su jednostavno od Kluba narodne tehnike Jugoslavije vidjeli da se voze neki čamci. Oni su, pošto je drvni kombinat, i prvo napravili te čamce, a posle su i dobijali prave i klasične čamce. Znači, klub u ovih 67 godina postojanja imao mnogobrojne rezultate, vrlo, vrlo dobre. Bili smo prvaci države 2000. godine, to je najveći ekipni uspeh kluba. Često smo bili prvaci što Jugoslavije, što Srbije u mlađim kategorijama i nekoliko hiljada takmičara je prošlo kroz ovaj klub za ovih 67 godina. Dobre rezultate ovog kluba i pojedinaca gotovo je nemoguće pobrojati. O tome najbolje svedoče stotine pehara u klubskim prostorijama. Ipak zna se ko je bio najbolji. Najuspešniji takmičar u svakom slučaju u klubu i proglašen je zvanično od strane skupštine kluba kao najuspešniji svih vremena je Knežević Slobodan, popularan kao Mesik. On je bio standardni reprezentativac juniorski i seniorski, prošao je pola sveta, što je za svaku pohvalu. Danas je na čelu ovog uspešnog sportskog kolektiva Dragoslav Obadić. On je još i takmičar, ali pre svega brine da u klubu sve dobro funkcioniše, a takmičari danas imaju baš dobre uslove. Uslovi u klubu, znači, zadovoljan sam, mogu da kažem da su odlični uslovi, znači imamo nesmetani rad, možemo u zimskom periodu imamo, znači imamo svoju sopstvenu teretanu, vreme kad nam dozvoljava da izlazimo na vodu, imamo znači tri trenera, Nikola Obadić je trener mlađih kategorija, tako reći početnika, Aleksandar Jevtić je trener kadeta, i Kujundžić Zoran je trener juniora i seniora. Sa početnicima i sa ovim starijim takmičarima ima nas u klubu negdje oko 150. Dobrih rezultata nema bez treninga. Mladi veslači ovog kluba to znaju, pa vredno i marljivo treniraju. Treninzi se znači održavaju svaki dan, obično je pauza ponedeljkom. Mlađe kategorije imaju 4 puta nedeljno, ostali takmičari imaju znači 6 puta nedeljno, kvalitetni takmičari imaju i 2 puta dnevno. Sezona takmičenja je tek započela, a takmičari ovog kluba već su pokazali dobru formu. Počele su i regate, zvanično smo bili sad prošle nedelje na regati u Borči, gde je bio veliki odziv klubova. Mi smo se pojavili sa 44 takmičara, zauzeli smo drugo mesto, tako da je to jedan zapažen uspeh. Nekoliko mladih, perspektivnih i uspešnih veslača stalo je pred naše kamere. Govorili su nam o svojim rezultatima i planovima. Počeo sam da treniram 2011. Privukla me voda. Moj najveći uspeh je četvorostruki prvak države 2017. godine i učešće na olimpijskim nadama koje se održalo u Mađarskoj, gde sam bio 12. ukupno od nas 30. Najveći uspeh mi je prvak Srbije i Beograda 2015. godine. Ove godine sam treći u Srbiji na 5 km. Moj plan je da odem na olimpijske nade ove godine u Poljskoj. Najveći uspesi su prošle godine treći u Srbiji u jednosedu na 1000 metara, u dvosedu na 1000 metara i četvercu kadetskom na 500 metara. Planovi su mi da uzmem medalju na prvenstvu Vojvodine, na prvenstvu države i da odem na olimpijske nade. Počela sam da treniram 2012. godine, najveći uspeh mi je državni prvak 2015. godine i planovi su mi da uđem u reprezentaciju.
Oprema koju klub koristi je izuzetno skupa. Tu su još troškovi za treninge i takmičenja. Zahvaljujući opštinskom ekodinaru i pomoći grada i republike, sve ipak dobro funkcioniše. A i ove godine na Vidovdanskoj regati Zabrežani će dočekati brojne goste. Vidovdanska regata ove godine je zakazana za 8. i 7. Vidovdanska regata ima veliku tradiciju i veliki odziv klubova. To je regata koja spada u možda u 2-3 regate u državi. Velik broj takmičara se odaziva, klubovi dolaze iz inostranstva, tako da je to na visokom nivou. Kajak Kanu klub Zabrežje odiše mladošću i elanom i svake godine neki novi klinci ovde prvi put zaveslaju. Zato entuzijasti koji vode ovaj klub zaslužuju velike pohvale i podršku.